Švajcarska. Sa planinskom površinom, jakom tradicijom neutralnosti, rasprostranjenim bunkerima i naoružanim stanovništvom, Švajcarska se bez sumnje dokazala kao najsigurnija država tokom krvave evropske istorije. U slučaju nuklearnog napada, Švajcarska je dobrim delom sigurna, jer je zaštićena ogromnim planinama. Tuvalu. Tuvalu je mala udaljena neutralna ostrvska zemlja koja se nalazi na Tihom okeanu. Zahvaljujući izolovanosti, Tuvalu je ostala politički neutralna država. Velike svetske sile nemaju nikakav interes za napad na ovu malu državu, zahvaljujući njenoj malobrojnoj populaciji i zanemarljivim resursima. Za razliku od mnogih ostrvskih država, stanovnici u Tuvalu sami sebi proizvode hranu, što ih čini totalno nezavisnim od ostatka sveta. Novi Zeland. Novi Zeland je jedan od najizdvojenijih i razvijenih zemalja na svetu. Ima vrlo stabilnu demokratiju i nije umešana ni u kakve oružane konflikte. Površina Novog Zelanda je planinska, što obezbeđuje sigurnost u slučaju bilo kakvih napada. Novi Zeland također ima dovoljno svoje hrane, vode i plodnog zemljišta. Butan. Uprkos tome što Butan deli granicu sa Kinom i Indijom, njegov jedinstveni položaj ga čini odličnim skloništem u slučaju većeg oružanog konflikta. Zbog toga što je okružen ogromnim planinama Himalaja, Butan je jedno od najsigurnijih mesta u slučaju nuklearnog rata. Butan je također neutralna zemlja i nema mnogo diplomatskih odnosa, što je čini politički neutralnom državom. Čile. Čile je jedna od najstabilnijih i najprosperitetnijih država u Južnoj Americi. Također je zaštićena dugačkim i ogromnim planinama Andi na svojoj zapadnoj granici, a pored svega toga južna hemisfera ima manje zagađen vazduh, jer ima manje populacije gradova i industrije, a vazduh južne i severne hemisfere se ne meša, tako da će vazduh u Čileu biti i dalje čist u slučaju većeg ratnog zagađenja. Island. Island je toliko neutralna i nepristrasna država da se našla na prvom mjestu globalnog mirovnog indeksa iz 2015. godine. Ne deli svoje granice ni sa kim i dosta je udaljeno od ostatka sveta. U slučaju nuklearnog rata, Island je jedna od najsigurnijih država zahvaljujući izolovanosti i planinskoj površini. Grenland. Kao i Island, Grenland je izolovana, udaljena planinska i politički nepristrasna država, što znači da je također jedna od najsigurnijih država u slučaju nuklearnog rata. Malta. Malta je mala ostrvska država na Sredozemnom moru i bukvalno je ostrvo tvrđava. Kroz istoriju mnoge imperije su pokušale da osvoje Maltu, ali ni jedna nije uspela. Pored toga, Malta je vrlo male površine, tako da niko verovatno neće baciti nuklearnu bombu na nju, što znači da će velike svetske sile ignorisati u slučaju Trećeg svjetskog rata. Irska. Pored toga što je Irska prosperitetna i razvijena država, ona nema nikakve veze sa potencijalnim učesnicima Trećeg svjetskog rata. Što se tiče spoljne politike, Irska nije članica NATO-a, a teži da bude vojno neutralna država. Fidži. Fidži je mala ostrvska zemlja, koja se nalazi duboko u prostranstvima Tihog okeana, što je čini izolovanom i sigurnom od potencijalnih osvajača. Kao i Tuvalu, Fidži ima malobrojnu populaciju, neutralnu spoljnu politiku i zanemarljive resurse.